I mi smo zvijezde. 12. prosinca 2024. godine. 10. jubilarna priredba Udruge invalida rada Zagreba održala se u Centru za kulturu Trešnjevka. Pokrovitelj priredbe je Hrvatsko društvo skladatelja, a sufinancirana je od strane Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike u okviru trogodišnjeg programa Arturiranje. A sad počinje ono zbog čega ste mi zapravo još i došli. Da vidimo kakve ste vi zvijezde, koliko ste vježbali. Dakle, članica Udruge invalida rada Zagreba, Mirta Pletršek-Blašković, sad će nam se lijepo ovdje pridružiti i zasvirati nam violini Franca Schuberta.
Udruga invalida rada Zagreba nalazi se na Novoj cesti 86 u Zagrebu. Kontaktirati nas možete na brojeve telefona 01 4829 392 ili 4829 119 putem maila na uir@uir-zagreb.hr, a informacije možete pronaći na našoj mrežnoj stranici na www.uir-zagreb.hr.